Uređenje prostora ispred omladinskog stadiona privodi se kraju. Postavljeno je novo igralište za decu sa toboganom, klackalicama i ljuljaškama, a pri kraju su i radovi na postavljanju behatom ploča i uređenje parking prostora. Sve ovo finansirala je Direkcija za izgradnju opštine Pirota, vrednost investicije je 6 miliona dinara. Izvođač radova je preduzeće Soči. A za nekoliko dana deci i omladini bit će na raspolaganju i klizalište. U toku je postavljanje platoa klizališta, vode ima dovoljno, a ledena površina za klizanje bit će debljine 10 cm.